Bivši potpredsednik Srpske liste Milan Radojičić danas je priveden u Više javno tužilaštvo u Beogradu jer mu se na teret stavlja nekoliko krivičnih dela. On je priveden zbog događaja 24. septembra u selu Banjska na Kosovu kada je došlo do oružanog sukoba za koje on inače ranije rekao da ga je on organizovao, između ostalog i učestvovao u svemu tome. Tada kada je došlo do oružanog sukoba u selu Banjska, jedan kosovski policajac je izgubio život. Sa druge strane, trojica Srba su u toj razmeni vatre takođe izgubila život. Inače, krivična dela koje mu se stavljaju na teret je udruživanje radi izvršenja krivičnog dela, zatim proizvodnja, stavljanje u promet, nedozvoljeno nošenje i korišćenje eksplozivnih materija i drugog oružja i teška dela protiv opšte sigurnosti. Navodi se dakle da je on sa nekolicinom NN lica zapravo počinio ta krivična dela, tako da je određena potraga za tim NN licima. Inače, sudiji u prethodnom postupku je predloženo da se Radojičiću odredi pritvor zbog postojanja opasnosti da bi mogao da se nađe u bekstvu. Inače, prethodno danas prvobitno kada je bio privođen, prvobitno mu je određen 48-časovni pritvor. Inače, njemu se stavlja na teret zajedno sa grupom drugih lica da je od januara 2023. pa sve do 24. septembra ilegalno prikupljao i gomilao oružje koje je ilegalno kupovao u Tuzli u Bosni i Hercegovini, onda ga preuzimao u Beogradu u Bubanj Potoku i kasnije ga transportovao na Kosovo, gde je, kako se dalje navodi, onda 24. septembra u selu Banjska u tom oružanom sukobu i kasnije kretanjem kroz šume oko sela Banjska doveo opasnost i sebe i druge ljude na tom području, te su dakle to stvari zbog kojih bi trebalo onda dalje da odgovara u postupku pred sudom, a vidjet ćemo da li će mu i kada mu biti određen pritvor.